Zemljotres koji se osjetio krajem prošlog mjeseca u gradu na Sani oštetio je oko 80% objekata, većinom u seoskim sredinama u kojima nisu bezbjedni uslovi za stanovanje. Zemljotres koji je pogodio Petrinju u Republici Hrvatskoj krajem prošlog mjeseca osjetio se i u gradu na Sani. Većinom su stradali objekti starije gradnje, a kako je na preskonferenciji rekao predsjednik Komisije za procjenu štete Boško Stojančić, na području Prijedora do sada je prijavljeno preko 200 objekata. Nije bilo velikih oštećenja novih konstrukcija, uglavnom su to starije konstrukcije, zidane konstrukcije, gdje smo naišli na oštećenja zidova, maltera, oštećenja dimnjaka, ali naglasio bi stari objekat Prijedorske gimnazije gdje je potrebna hitna sanacija. Štab za varne situacije grada Prijedora na svojoj sjednici održanoj 30. decembra prošle godine formirao je komisiju za procjenu štete na građevinskim objektima uzrokovanim zemljotresom koja je sa radom započela 4. januara ove godine. Komisija je ustanovila da je oko 80% objekata većinom u seoskim sredinama sjeverozapadno od Prijedora nije za upotrebu. Predsjednik komisije nije mogao precizirati konačni rezultat nastale štete. Ide generalno jako sporo, velika je teritorija, treba obići sve objekte, tako da ne možemo govoriti o tačnom vremenu, tačnom datumu kada ćemo završiti sa procjenom štete. U Prijedoru je oštećeno i nekoliko objekata javnih ustanova, rok za prijavu štete je do kraja dana, a svi građani koji imaju oštećenja na svojim objektima mogu to da prijave na broj telefona operativno-komunikacijskog centra 121 ili putem posebnog formulara dostupnog na infopultu u gradskoj upravi, kao i putem online obrasca na internet stranici grada.